Poštovani ljubitelji jazz muzike, dragi prijatelji, poštovani sugrađani, dobrodošli na Novosadski jazz festival, jedan od najznačajnijih manifestacija koje naš grad ima. Poštovani gosti Novog Sada, dobrodošli u naš grad, dobrodošli u Evropsku prestonicu kulture za 2021. godinu. Veliko mi je zadovoljstvo i čast da vas pozdravim u ime grada Novog Sada i u ime Gradske uprave za kulturu, koja je već evo 19 godina za redom preko Kulturnog centra grada Novog Sada finansira ovaj značajan program. Dani džeza u našem gradu omogućavaju nam da na najbolji mogući način živimo duh Evropske prestonice kulture, jer ne smemo zaboraviti da je i ovaj program bio jedan od naših ključnih argumenata aduta u procesu kandidovanja i dobijanja prestižne evropske titule. Kulturni centar grada Novog Sada je i ovom prilikom pokazao da je dobar organizator. Ja bih želeo da iskoristim ovu priliku da se zahvalim Kulturnom centru i da im čestitam na dobroj organizaciji i dobro određenom poslu, a da im se i zahvalim na svim postignućima i dostignućima koji su imali godinama unazad, jer ti rezultati su i rezultati grada. I ove godine na festivalu učešće su uzeli brojni učesnici, odnosno brojni kvalitetni, istaknuti muzičari iz mnogih zemalja, i ono što mene posebno raduje jeste da su priliku da se predstave imali i gradovi koji su bili u prilici da budu nosioci prestižne evropske titule ili su pak bili kandidati za titulu Evropske prestonice kulture. I da ne dužim, u nadi da ćemo se vidjeti sledeće godine na istom mestu, na 20. jubilarnom Novosadskom jazz festivalu, u ime grada proglašavam 19. Novosadski jazz festival otvorenim. Hvala vam i uživajte u programu.